U petak 4. oktobra od 18:30 u hali u Sportskom centru Park biće održana humanitarna košarkaška utakmica između kadetskih ekipa Košarkaškog kluba Dimitrovgrada i Pirota u cilju prikupljanja sredstava za pomoć Nikoli Vacevu. Ovog puta inicijator je Košarkaški klub Dimitrovgrad u saradnji sa Fondacijom Zamisli život, a organizaciju događaja podržali su Branislav Vasov i Darko Kostov iz lokalne samouprave. Trener dimitrovgradskih košarkaša Nenad Petrović istakao je značaj ovog događaja i pozvao sve ljubitelje košarke da dođu i podrže ovu plemenitu akciju. U svakom slučaju dobili smo tu divnu priliku da pokažemo da smo humani i mi iz košarkaškog kluba Dimitrovgrad da pokušamo eto da svojim nekim učešćem i zalaganjem da uradimo nešto humano i da prosto pokažemo da smo tu za one kojim je pomoć najpotrebnija. Dva člana dimitrovgradske ekipe, Aleksa Đurov i Andrija Dimov, očekuju veliki odziv publike i veruju da će zajedno prikupiti značajnu sumu. Čini nas ponosnim to što prvo pomažemo našem drugu Nikoli da skupimo taj novac koji je njemu potreban. Aleksa je dodao da svi imaju odgovornost da se uključe i pomognu koliko mogu. Pa generalno ceo klub. Svi smo želeli da mu pomognemo. Kutije za dobrovoljni prilog biće postavljene na ulazu u halu, a posetioci će moći donirati sredstva prema svojim mogućnostima. Organizatori se nadaju da će ova inicijativa dodatno ojačati zajednicu i podstaći još sličnih akcija u budućnosti.